U Ministarstvu poljoprivrede zadovoljni su rezultatima ostvarenim kroz tri takozvana IPARD projekta dodjele kredita poljoprivrednicima. U ovoj godini 274 korisnika su realizovala ili realizuju investicije vrijedne 28,6 miliona eura uz bespovratnu podršku od 13,6 miliona eura. Ova konferencija za medije održana je u vinariji Velimirović u Donjem Zagaraču, u kojoj je realizovana jedna od bespovratno podržanih investicija. Do sada, Evropska unija je kroz IPARD obezbjedila 39 miliona eura, što sa doprinosom vlade čini više od 80 miliona eura investicija u sektor poljoprivrede. Broj zahtjeva, odnosno prijava projekata koje smo dobili u okviru dva poziva je bio značajan, što ukazuje na to da ovaj sektor ima jasnu potrebu za investicijama. Istovremeno, veliki interes za finansiranjem u okviru IPARD programa znači da proces evaluacije i ugovaranja iziskuje dosta vremena. Zato su Ministarstvo i Investiciono-razvojni fond potpisali sporazum u saradnji, kako bi farmeri lakše dobijali kredite sa što manje administrativnih procedura. Moramo i da možemo ubrzati procedure dobijanja kreditnih sredstava kako bi se investicije završile. Ministar poljoprivrede nije odgovorio na novinarsko pitanje u kojoj je oblasti urađeno najmanje, kao što je možda ribarstvo, ali se pohvalio rezultatima u vinarstvu i industriji mesa, mljekarstvu i pčelarstvu. Negdje sam ranije govorio čajna kobasica je bila misaona imenica za našu proizvodnju. Sada naša mesna industrija pokriva značajno domaće tržište, a već uveliko je prisutna i na regionalnim tržištima. U sektoru mljekarstva mislim da smo napravili značajne iskorake. Imamo 1537 novih pogona za preradu mlijeka na sopstvenom gazdinstvu. Sektor pčelarstva također je napravio značajne iskorake. To je sada već preko 85.000 košnica u Crnoj Gori sa 3.500 pčelara. Početkom septembra, najavljuju iz Ministarstva poljoprivrede, objavit će novi javni poziv za preradu koji će trajati 45 dana, a do kraja godine pozivi za podršku primarnoj proizvodnji.